šta je ovo što na vjetar nanosi? Da. Ili od Nila i... ili od Sahare. Hej, čič. Šta misliš, gdje idemo sutra? Hajde, pogodim. Herklion, a? Čuj. Kraljica se ponaša čudno u zadnje vrijeme. Dvor je ne interesuje, odbija i savjetnike, a i poslanike. I sam znaš šta nam se sa sjevera sprema. Čovječe. A to se samo radi... Šš! Dosta vas dvojica! Već je kasno. Vaše da stražarite.